U prisustvu velikog broja članova i simpatizera, gradski odbor G17 Plus obeležio je prigodnom svečanošću godišnjicu osnivanja stranke. Predsednik gradskog odbora, sada Ujedinjenih regiona Srbije, Uroš Trajković, podsjetio je na najvažnije aktivnosti ovog političkog saveza u 2011. Ova godina je bila u znaku, obeležila ovu godinu skupljenje peticije. Svi ste vi učestvovali na ovaj način u tom jednom velikom poduhvatu. 13.000 ljudi u gradu je potpisalo peticiju, pola miliona ljudi u Srbiji. I rezultati su već tu, usvojeni su zakoni na osnovu te peticije i više novca je ostalo gradu Vranju i ostaće svake naredne godine. Ono što jeste bitno da mi nastavimo naš rad, da se zalažemo i za decentralizaciju i za regionalizaciju i ono što se zalažemo za narednu godinu da novac iz lokalnog budžeta ide mesnim zajednicama i opštini Vranjska Banja. Od ekspertske mreže G17 Plus izrasla je u stranku, a danas u politički savez. Ova najveća nevladina organizacija u Srbiji 15. decembra 2002. postala je politička stranka. Osnovni cilj G17 Plus je stvaranje ekonomski jake i demokratski stabilne Srbije koja će postati lider na Balkanu, spremna da prihvati evropske standarde i sposobna da očuva i zaštiti sve najbolje iz sopstvene tradicije i kulture. U maju 2010. godine našoj partiji se pridružilo više nacionalnih, lokalnih i regionalnih stranaka i grupa građana i potpisan je osnivački akt o formiranju političkog saveza Ujedinjeni regioni Srbije. U susret predstojećim izborima Ujedinjeni regioni Srbije uvereni su da glas građana mogu da pretoče u konkretnu akciju.